zemljotresu u okolini Kosjerića oštećeno oko 100 kuća, nema povređenih. Bogoljub Karić posle 10 godina večeras uživo na televiziji Pink. Srbiji treba rad i red! To Srbiji treba! Obelaženo 24 godine od 9. martovskih demonstracija u Beogradu. Na oko 100 kuća u Ražani i Mrčiću u okolini Kosjerića, gde je bio epicentar zemljotresa, popucali su zidovi i pali plafoni, a nekoliko porodica sa malom decom moraće da se iseli, izjavio je predsednik opštine Kosjerić Milijan Stojanić. Krizni štab je jutro zasedao i doneta je odluka da komisije za utvrđivanje štete obiđu sva domaćinstva, tako da ćemo prvu procenu štete imati do kraja dana. Do nekih mesta u Kosjeričkoj opštini zbog velikog snega ne može da se priđe. Putari su na terenu i raščišćavaju sneg kako bi ekipe za procenu štete mogle da priđu, rekao je Stojanić Tanjugu. U samom Kosjeriću, po Stojanićevim rečima, zemljotres je pričinio manju štetu na Domu kulture i zgradi policije na kojima su popucali zidovi. Pored zemljotresa jačine 4,6 Richterove skale, sinoć su u okolini Kosjerića registrovano još 4 potresa slabijeg intenziteta. Zemljotres čiji je epicentar bio u selu Mrčići kod Kosjerića osetio se u celoj zapadnoj Srbiji, Užicu, Požegi, Čačku, Lučanima, ali i u Beogradu, Obrenovcu i drugim mestima. Pre 4 dana takođe u regionu Kosjerića registrovan je zemljotres magnitude 2,7 jedinica Richterove skale. Zemljotres kod Kosjerića osetio se i u Čačku, ali je bio slabijeg intenziteta i za sada nema informacija da li je bilo štete. Vlada Srbije će pomoći opštini Kosjerić koju je pogodio zemljotres, a prva procena štete biće poznata već sutra, rekao je ministar za vanredne situacije Velimir Ilić. Ministar je u izjavi upozorio da je na tom području moguće ponavljanje zemljotresa i apelovao na građane koji žive u starijim objektima da budu oprezni. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa predstavnicima Saveta stranih investitora o unapređenju poslovne klime u Srbiji i učešću velikih kompanija u procesu privatizacije. Kako je saopštila Kancelarija vlade Srbije za saradnju sa medijima, teme razgovora bile su unapređenje poslovne klime u Srbiji, efikasnija implementacija dobrih postojećih zakonskih rešenja, kao i učešće velikih kompanija članica Saveta stranih investitora u aktuelnom procesu privatizacije. Tokom susreta razgovaralo se i o konkretnim problemima sa kojima se susreću strani investitori, prvenstveno u oblasti finansija, poljoprivrede i inspekcijskog nadzora. Dogovorena je koordinacija u rešavanju ovih problema, ali i unapređenje zakonskih rešenja u cilju poboljšanja poslovne klime u Srbiji, i to putem donošenja niza novih zakona kao što su Zakon o konverziji, Zakon o deviznom poslovanju i Zakon o inspekcijskom nadzoru i drugi. Obostrano je konstatovano da je neophodno izvršiti i izmene zakonodavstva u oblasti i poreske administracije u cilju efikasnijeg poslovanja stranih investitora. Premijer Vučić i predstavnici Saveta zaključili su da je u cilju realizacije prethodno dogovorenog neophodno da se jednom mesečno održavaju sastanci predstavnika Saveta stranih investitora i svih resornih ministara, navedeno je u saopštenju. Dolaze pravi ljudi koji vole svoju zemlju i svoj narod. Nema više gospodara nad Srbijom! Živela Srbija! Lider pokreta Snaga Srbije Bogoljub Karić večeras će posle više od 10 godina egzila iz Moskve dati ekskluzivni intervju u emisiji Teška reč u 22 časa večeras na televiziji Pink. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srđan Verbić rekao je danas da nije postignut dogovor sa predstavnicima dva sindikata prosvete koji su i dalje u štrajku, dok sindikati poručuju da bi, ako se štrajk nastavi, školska godina mogla da bude dovedena u pitanje.
Ova dva sindikata, Sindikat radnika u prosveti Srbije i Unija sindikata prosvetnih radnika i dalje traže dodatne garancije u odnosu na ono što stoji u sporazumu. Rekao je Verbić novinarima i dodao da nije ni logično da se traže dodatne garancije ako se već potpisuje sporazum. Kako je rekao, izmene samog sporazuma u ovom trenutku nisu moguće, ali smatra da bi aneks kolektivnog ugovora bio adekvatno rešenje. Srpski pokret obnove danas je obeležio četvrt veka postojanja i 24 godine od devetomartovskih demonstracija protiv režima Slobodana Miloševića uz podršku svog lidera Vuka Draškovića da će ta stranka nastaviti da bude ledolomac na evropskom putu Srbije. Drašković je na prijemu povodom 25 godina osnivanja SPO-a istakao da za Srbiju još nije kasno da se okrene Evropi i Zapadu, uprkos mnogima koji se tome protive. On je rekao i da smo udaljeniji od Evrope nego ikada, a da su anti-evropske stranke u Srbiji danas mnogo snažnije nego što su bile 9. marta 1991. godine. Apelacioni sud u Beogradu pravosnažno je potvrdio optužnicu protiv predsjednika Upravnog odbora Veterinarskog zavoda Dragana Đurića i još šestero okrivljenih zbog malverzacija u Pančevačkoj azotari od 2009. do 2012. godine. Tom odlukom od 25. februara 2015. godine kao neosnovane su odbijene žalbe branilaca optuženih izjavljene na optužnicu tužilaštva za organizovani kriminal, saopštilo je to tužilaštvo. Optužnica je postala pravosnažna i očekuje se da Specijalni sud u Beogradu zakaže početak suđenja u tom postupku. Elektroprivreda Srbije još nije uputila Agenciji za energetiku Republike Srbije predlog za poskupljenje struje, što znači da ona neće moći da poskupi 1. aprila, rečeno je u toj agenciji. Nova cena struje po zakonu o energetici primenjuje se tek posle odobrenja Agencije za energetiku i kada istekne 30 dana od objavljivanja te odluke u službenom glasniku. U agenciji su istakli da kada EPS uputi zahtev za korekciju cene struje, postupak davanja saglasnosti ne mora dugo da traje jer to regulatorno telo redovno prati i analizira situaciju i podatke. Srbija se aranžmanom sa MMF-om obavezala da od 1. aprila poveća cenu struje za 15%, što podrazumava i uvođenje akcize na električnu energiju. Ministar financija Dušan Vujović juče je najavio da će akciza na struju iznositi 0,5 dinara po kilovat satu. Vremenski podaci, do kraja dana na severu zemlje sunčano, u ostalim dijelovima promenjivo oblačno, na planinama slab sneg. Temperatura od 4 na jugu do 12 stepeni na severu zemlje. U Srbiji sutra promenjivo oblačno i uglavnom suvo, na jugu povremeno susnežica i sneg. Minimalna temperatura od 0 do 4, najviša dnevna od 3 na jugu do 12 stepeni na severu zemlje. U Beogradu oblačno i suvo, temperatura od 4 do 10 stepeni. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.